Međunarodni olimpijski komitet odobrio je prvi klavirski koncert Petra Ilića Čajkovskog kao zamenu za himnu Rusije na ceremoniji dodele medalja tokom predstojećih olimpijskih igara u Tokiju i Pekingu. Dogovorena su joj strane Međunarodnog olimpijskog komiteta odobrena sva obeležja pod kojima će posle kazne sportskog arbitražnog suda nastupati sportisti Rusije na olimpijskim igrama. Podsećamo, u decembru 2020. godine sportski arbitražni sud rešio je spor između Svetske antidopinga agencije i Ruske antidoping agencije, presudivši da ruski sportisti ne mogu da se takmiče pod ruskom zastavom u velikim sportskim događajima do 16. decembra 2022. godine, kao ni da koriste državni grb ni himnu. Komisija za sportiste Ruskog olimpijskog komiteta predložila je u januaru da se umesto državne himne na olimpijskim igrama koristi Katjuša, najpopularnija ruska pesma tokom Drugog svetskog rata, što nije prihvaćeno. Letnje olimpijske igre u Tokiju bit će održane između 23. jula i 8. avgusta ove godine, a zimske u Pekingu od 4. do 20. februara 2022.